Gospoda, zapovjedek jego, voskošet zjelo. Dragi gledaoci Bukvara pravoslavlja, pomaže Bog. Posle povesti o rođenju spasitelja sveta, Isusa Hrista, danas će biti reči o događaju vezanom za njegovo najranije detinjstvo, o onom događaju koji crkva praznuje u svom kalendaru svake godine 2. februara, 15. februara po novom kalendaru, pod nazivom Sretenje Gospodnje. Stara slovenska reč sretenje danas bi na našem jeziku glasila susret ili sretanje. To je događaj koji opisuje susret starog i pravednog čoveka, proroka Simeona Bogoprimca sa spasiteljem sveta kao detetom. A u tom susretu u stvari simbolički je dat i predstavljen susret ili sretenje čitavog čovečanstva sa spasiteljem koji dolazi radi spasenja i života sveta, kao i susret svake ljudske ličnosti ponaosob sa živim Bogom i spasiteljem. Ta poruka ovoga događaja iz istorije spasenja aktuelna je u svako vreme, aktuelna je i danas, kada je možda najnasušnija potreba susret čoveka i Boga, da bi se ostvario i susret čoveka i čoveka, naroda i naroda. O tome će vam svemu govoriti jeromonah Fotije iz manastira Kovilja u eparhiji Bačkoj. Rođenje bogodeteta Isusa, kasnije prozvanog Hrista, predstavlja najveći dar i blagoslov Boži svetu i čoveku. Time što je postao jedan od nas, Gospod Hristos je postao naš najveći blagoslov Bogu, naše najveće uzdarje Bogu. Sva starozavetna proroštva ispunila su se u ličnosti Isusa Hrista. Za njega je prorečeno da će se roditi od devojke, da će biti od semena Avramovoga, da će biti sin Davido, da će se roditi u Vitlejemu judejskom, da će se nazvati Nazarećanin, da će postradati za grehe svoga naroda i na kraju da će vaskrsnuti i vazneti se na nebo. Sve do pojave Bogočoveka Hrista, od Boga obećano spasenje sveta, nije moglo realno da se nazre. Starozavetni zakon Boži upućivao je na ispunjavanje zapovesti, na vernost i odanost Bogu i na vežbanje u vrlini. Međutim, to sve nije bilo dovoljno. Tek rođenjem Bogočoveka Hrista dolazi do ispunjenja starozavetnog zakona i upravo u tome ispunjenju čudnovato dolazi do prevazilaženja staroga zakona i gle, sve novo postaje. Življenje u zakonu zamenjuje se življenjem u blagodati i istini, u realnosti živoga susreta sa živim Bogom. Uopšte uzevši, rođenje jednoga deteta u judejskom narodu bio je znak blagoslova Božijeg. Posebna radost je bivala za prvorođenu decu, koja su po Mojsijevom zakonu posvećivana Bogu. Takva deca su u 40. dan po svome rođenju donošena u svetinju Jerusalimskog hrama na blagoslov sveštenika i kada je prinošena i žrtva blagodarnosti. Tako je i Presveta Bogorodica u 40. dan po rođenju svoga prvorodnoga sina
donela bogodete Isusa u svetinju Jerusalimskog hrama, gde se zbio taj čudesni događaj koji mi u crkvi praznujemo kao dan sretenja gospodnjeg. Tada je pravedni Simeon prepoznao u licu bogodeteta Isusa novorođenoga obećanog spasitelja sveta. Po svedočenju Lukinog evanđelja, pravedni starac Simeon je živeo blagočestivim i pobožnim životom u Jerusalimu, očekujući utehu naroda svojega Izraelja. Kada je on u licu bogodeteta Isusa prepoznao obećanoga Mesiju, spasitelja sveta, on je izgovorio čuvene reči blagodarnosti Bogu. Ta velika tajna koju je on prepoznao u licu novopridošloga deteta bila je otkrivena istovremeno i proročici Ani, koja je živela u blizini Jerusalimskog hrama, živeći u velikom podvigu posta i molitve i isto tako očekujući se za dolazak spasitelja sveta. Ona je tu veliku tajnu objavljivala svima onima koji su dolazili na poklonjenje, na molitvu u Jerusalimski hram, u svetinju nad svetinjama. Vreme u kojem se javio Gospod Isus Hristos bilo je vreme neznabožačke rimske carevine, kada se zlo u ljudima i među ljudima vrlo proširilo. Takođe, ostali svet koji je ostao izvan granica rimske carevine bio je porobljen idoloslužanjem i podvrgnut zakonima greha i smrti. Jednom rečju, sve i sva je uzdisalo za spasenjem. Tek kada je pravedni Simeon, videvši u licu bogodeteta koje je donešeno u naručju presvete Djeve u Jerusalimski hram, video dakle u njemu izbavitelja sveta, on je izgovorio te čuvene reči: sada otpuštaš u miru slugu svojega gospode po reči svojoj, jer videše oči moje spasenje tvoje koje si ugotovio pred licem sviju naroda, svetlost da obasjava neznabošce i slavu naroda svojega Izraelja. Ovaj susret, dakle, šire gledano, predstavljao bi susret čitavoga staroga čovečanstva, staroga čoveka, koji je izobražavao prepodobni Simeon sa novorođenim izbaviteljem sveta, koji je iz ljubavi prema čoveku postao jedan od nas, postao dete, rodio se kao čovek, da bi toga otpaloga čoveka, prvoga Adama, spasao i vratio sebi. Prilikom ovoga susreta, pravedni Simeon je izgovorio i svoje drugo proroštvo. Gle, ovaj leži da mnoge podigne i obori u Izraelju, što je bio nagoveštaj krsta gospodnjeg. Posle ovaploćenja Logosa, Sina Božijeg, pravedni Simeon je prorekao, predvideo da ga neće svi primiti i da neće moći da podnesu silu njegove istine, njegove svetlosti koju je on doneo svojim ovaploćenjem u svet. Onaj koji je jednom prilikom Mojsiju, starozavetnom proroku, rekao: ne može niko lica mojega videti i ostati živ, sada se rodio kao dete, unešen je u Jerusalimski hram na rukama Presvete Bogorodice i pravedni Simeon gleda u njega i obraća mu se kao onome koji je došao da ispuni obećanje o spasenju. Praznik sretenja gospodnjeg je praznik koji nas uvodi u ponovni istinski susret Boga i čoveka.
on nas dublje gledano uvodi u realnost življenja u crkvi, to jest u realnost neprestanog susreta i susretanja sa živim Bogom. Pravedni starac Simeon, udostojiši se da primi na svoje ruke ovaploćenoga Boga, simbolisao je u tome momentu čitavo bogočežnjivo čovečanstvo. Otuda što ponavljamo reči pravednog starca Simeona na svakom večernjem bogosluženju i u molitvama blagodarnosti posle svete liturgije, mi time projavljujemo da ono što mi doživljavamo u crkvi jeste ponovno susretanje, ponovno gledanje licem k licu onoga koji je došao radi nas i radi našega spasenja. Kako su govorili sveti starci pustinjaci, videh lice brata svoga, videh lice Boga svoga. To je dakle ta realnost u kojoj nas uvodi praznik sretenja Gospodnjeg, jer je svojim ovaploćenjem Sin Boži postao jedan od nas. To znači on se poistovetio sa svakim čovekom. Te otuda, susrećući svoje bližnje, mi u stvari imamo mogućnost susrećemo lice samoga Boga. To je realnost življenja u crkvi. To je realnost življenja u neprestanom susretu, u istinskom susretu sa Bogom i sa bližnjim.